Vasile. Vince Filantria. Stipo! Vrba Kježić Andare, čast je da se pozdravi sa veteranom Stipo Bilandžijom. Ede uliko što išao, bravo. Stipe je veliki prijatelj, veteran ovog sporta. Stipe se može pričati toga mesta. Obrati pažnju sada na Novija Čizmića. Gdje je Zija Čizmić? Gdje je Nemo Besi? Gdje su tu? Ima ovi uvijeke zajednjaca dosta ovdje koji su došli pobiti Zireta. Rumezoviću sigurno su tu. Hajluli! Zlika Čizmić, Valca, možemo malo pauze za ovu dobro borbe ljudi. Samo da ne zaboravim da kaže prošli mjesec sa Miro Šaševcima, na jednoj dobi imate pozdrav Harina Bešića. To je tamo to podružje Kaljina, selo oko Sokolca. Pitao me ali da ima bolje ako nije da će biti više naroda, rekao kraj Visokog Vesna Zenica Goljuša. Pozdravi sve Gradušane, pozdravi kraj Visokog. Ajde, 32.
Ja radim ja u Njemačkoj, šutkar, ja sam... Ovo se dvije drugi da još dole. Leto je Stipe Šakić. Malja, ja ima ova jego. Anuli! Ima god, ja sam ono gori, ima mjerili mi. Nema Zine Kiki, svoje nove pripremili neko iznenađenje za svoje kolege, svoje vlasnike koji su danas došli. Evo vidite kako s velikim oduševljenjem Zine dijeli ove bronze, oni Kike, to je njihova ideja i razgovarajući s vlasnicima oduševljeni su ovim lijepim gestom organizatora Zine Talahmića. Evo je Bogne, može li još jedan bronze? Dobra borba, nema šta! Jači je Uli Zegušić. Sve ja šalba, nek se javim kod što će. Ajde Uli! Uli! Ajde Uli! Hajde Uli! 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 Ode! Uli! Uli! Ode! Ajde! Ajmo Uli! Samo što spusti Uli! Sultan i Piran! Sultan i Mahina Čerdića! A Piran je ovdje! Zine dijeli, dijeli pare, dijeli poklone, on se pridržava one poslanikove. Hajde Uli, Uli, hajde! Sad Uli, sad na ogranu! Na ogranu! Uli, Uli!